Milijon dinara je planirano kod vrtića na ime isplate bolovanja preko 30 dana i porodinskog odsustva i 493.486 dinara su planirani, odobreni, već postoji ugovor za javne radove kod turističke organizacije. Koje sam pročitala u prethodnom izlaganju, znači imamo da je naš razvoj 3 miliona, razvoj turizma 6.498.486 dinara, razvoj poljoprivrede 8.015.844 dinara, zaštita životne sredine 11.958.487 dinara, putna infrastruktura 92.134.045 dinara, predškolsko vaspitanje 24.505.000, osnovno obrazovanje 23.011.000, srednje obrazovanje 5.636.000, socijalna i dečja zaštita 66.372.000, primarna zdravstvena zaštita 4.557.000, razvoj kulture 24.893.000, razvoj sporta i omladine 26.557.000 dinara i lokalna samouprava program 15 124.985.044 dinara. Što se tiče posebnog dela odluke u budžetu, odnosno rashodne strane po korisnicima budžeta. Tu bih ja krenula od razdela 1 pa dalje. Znači, razdel 1 je skupština opštine kao 15%, s tim što sada, možda neko, možda ste primetili, nemamo, znači, ekonomsku klasifikaciju 417, gde je bio iskazan odbornički dodatak. To je sad na grupi fonda 423 usluge. Znači, ukupan iznos za skupštinu opštine je 12.736.000 dinara, a u prethodnom budžetu je to za ovu godinu je bilo 13.909.000 dinara. Zatim sledi razdeo 2, predsednik opštine i opštinsko veće. Takođe su smanjeni iznosi i na troškovima putovanja i na uslugama po ugovoru. U razdelu 2 imamo znači ukupno izdvajanje za razdeo predsednik i opštinsko veće 22.637.000 dinara, a u prethodnom budžetu je bilo 52.277.543 dinara. Neka podiže. Da li neko protiv? Uzdržanih nema. Konstatujem da smo sa 33 glasa za usvojili predlog odluke o budžetu opštine Babušnica za 2015. godinu.